Skup na visokom nivou u Miločeru zaintrigirao je javnost. Ne samo zbog svjetski poznatih državnika kao što su Butros Gali i Yasushi Akashi, već i zbog organizatora, Evropskog centra za mir i razvoj. Definitivno se otvara čitav niz pitanja i potpitanja vezanih za organizaciju same konferencije. Jedno od prvih pitanja je u stvari ko su oni. Organizacija Evropski centar za mir i razvoj je meni u vezi sa suočavanjem sa prošlošću, tranzicionom pravdom, evropskim integracijama, nepoznata organizacija. Ne pojavljuje se u javnosti. Ni u Centru za razvoj nevladinih organizacija nisu čuli za njih, ali jesu da im je vlada pomogla sa 35.000 eura. Trošiti 35.000 eura na konferenciju bez jasno definisani kriterijuma kome se ta sredstva dodjeljuju, makar ne nama, javnosti, jasno i precizno poznata, mislim da zaista nije dobar potez. U vladi su ranije kazali da su novac dali iz budžetskih rezervi, i to zbog međunarodne reputacije učesnika konferencije. U Ministarstvu vanjskih poslova nije bilo moguće saznati koliko novca iz budžeta izdvajamo za slične skupove i koji na osnovu kojih kriterijuma o tome odlučuje. Kriterijumi na osnovu kojih vlada odlučuje da stupi u partnerstvo sa bilo kojom organizacijom i da izdvoji sredstva iz budžeta poreskih obveznika definitivno trebaju da budu vrlo jasni i vrlo precizni. Ipak, bivši premijer u petak je primio nagradu. Zahvaljujem još jednom na priznanju i nadam se da će se plodna saradnja Crne Gore i Europskog centra nastaviti i da ću i dalje imati priliku da u granicama svojih sposobnosti participiram u toj saradnji. Hvala. Iz Podgoričke kancelarije UN-a rečeno nam je da još čekaju odgovore iz sjedišta u Njujorku, tako da i dalje nije najjasnije kakve veze ima Evropski centar sa UN-om, a veza postoji sa našom vladom. Na sajtu stoji da se u Crnoj Gori nalaze na ovoj adresi. A ono što brine naše NVO je kako je vlada široke ruke sa jedne, a škrta sa druge strane. Tih 35.000 eura moglo da se iskoristi upravo za rješavanje brojnih problema. U NVO sektoru ne cvjetaju ruže, upozoravaju podaci o finansijskom stanju naših NVO. 120-130 je u prethodnoj godini imalo godišnji prihode manje od 10.000 eura. Sa toliko novca teško je platiti osnovne troškove, tako da bi možda nekim od njih trebalo dati nagrade za borbu za opstanak.